120 sekundi, televizija Banat. Poštovani gledalci, dobar dan. Moje ime je Jovana Božić, a ovo su najnovije vesti. Ambasador Republike Nemačke u Srbiji, njegova ekscelencija Tomaš Šip, danas se u gradskoj kući sastao sa gradonačelnicom Draganom Mitrović, nakon čega je sa predstavnicima Grada i Republike Srbije obišao i fabriku vode u Pavlišu. Zajedno sa ambasadorom fabriku je danas posjetio i državni sekretar i predstavnici Nemačke razvojne banke KFV koji su potpisali sporazum o finansiranju za program vodosnabdevanja i prečišćavanja otpadnih voda vredan 5,9 miliona evra. Osnovna škola Paje Jovanović i ove godine nastavlja realizaciju projekta Baš je lep škole svet, namenjen pred školcima. Projekat obuhvata kreativne radionice koje će se odvijeti petkom od 12 do 13 sati, a prva se održava danas u učionici za srpski jezik. Mala škola crtanja Subnora Vršca počinje s radom sutra u 11 časova u sali Heroja. Sa decom će svake subote raditi likovni umetnik, magistar Tomislav Suhecki i master inženjer Senka Đorđević, modni kreator, kostimograf i dizajner. Škola crtanja je besplatna, a Subnor je obezbedio i sve potrebne rekvizite i likovna sredstva. U organizaciji Srpske pravoslavne eparhije Banatske sutra u 19. sati u Narodnom pozorištu Sterija bit će održana svečana akademija pod nazivom Otočbini s ljubavlju osvajanje slobode. Gost večeri bit će akademik Matija Bečković, a ulaz za sve posetioce je slobodan. Viva Fighting Championship 2018. round 2 održat će se sutra sa početkom u 19.00 u kongresnoj dvorani centra Millennium. Ovo će biti druga profi revija boraca iz Srbije i Rumunije, a ovoga puta, pored mečeva po K1 pravilima, bit će i dva meča po MMA pravilima. Danas nas očekuje umereno oblačno vreme uz blagi povetaraca, temperatura će se kretati od 4 do maksimalnih 8 stepeni. Naredne vesti možete pratiti za sat vremena. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Stotinu 20 sekundi. Televizije Banat.